Uvjete za ulazak u Evropsku uniju moraju ispuniti vlasti trojke, ali ne mogu, ne znaju. Vade se kao i ranije SDA na Dodika, ne da on koči i tako dalje. Umjesto vanjskim prioritetima, trojka se bavi unutrašnjim problemima. SDA ih tjera na to. SDA diktira ritam trojki. Još jednom nekoliko puta ponovljeno u ovoj emisiji, trojka je preuzela fotelje i to ne sve, ali vlast, pravu vlast, nije. Svaki put kada nastupa na pres konferenciji, a ima ih često, ministar Konaković krene i nikada ne ide do kraja u odgovorima stranci SDA. Danas je napravio jedan korak dalje. Umjesto asocijacija pomenuo je konačno neka imena. Umjesto metafora progovorio je direktno. Malo o spregama BH lidera sa obavještajnim službama komšija. Umjesto simbolike izgovorio je nekoliko direktnih optužbi. Ali pitanje uvijek, zašto nikad do kraja? Tražio sam od ovoga člana predsjedništva da mi pošalje pismo koje je tribunal poslao Bakiru Izetbegoviću u vezi revizije presude. I kad kažem, ja stvarno živim s ubjeđenjem da ove galamđije, bukađe i ovi korisnici budžeta, tuljani budžetski, ne znaju šta rade. Ali mislim da Bakir Izetbegović ozbiljno zna šta radi. I da od revizije presude onoga što je tad uradio do ovog konačnog napada na sud Bosne i Hercegovine, njegova uloga, i ne bih se smio zaklet da nije direktno povezan sa ovima o kojima sam govorio i kojima se okružio, Kosovcima, koji ga možda laički, a bliži sam da vjerujem potpuno usklađeno, navode da svojom artiljerijom, stranačkom, kako on to kaže, ruši sistem Bosne i Hercegovine, pogodujući onima koji je ne vole. Činjenica da u svoj kabinet dovede čovjeka koji je dokazano šef tih procesa u Bosni i Hercegovini, kojeg nagradi, kojem vjeruje, koji mu piše govore, koji mu piše knjige, jedno vrijeme nekako mi je bila provejavala kao jedna moguća opasnost. On se zove Fikret Muslimović. Danas duboko vjerujem da je Bakir Izetbegović duboko povezan sa tim paraobavještajnim strukturama. Imam jednu dozu zabrinutosti, da on možda nekome nešto ima dužan ili neko o njemu možda nešto zna ili nešto dublje od toga. I sada imate jednu kampanju, osmišljenu, uređenu, vrlo koncipiranu, u kojoj su zvaničnici stranke demokratske akcije horski, koristeći mikrofone u parlamentarnim salama, na kraju njihov predsjednik u javnom nastupu na jednoj od televizija rekao da je presuđen nevin čovjek koji se zove Fadlan Novakić. Svaki dio presude u kom sud zaključuje, donosi pravosnažno, presudu potvrđuje prvostepenu, koja kaže da Fadlan Novakić nije nevin čovjek. Tu presudu potvrdilo je i u njenom donošenju učestvovalo 7 sudija. Jedan od njih se izuzeo. Jedan od njih zove se Branko Perić. Branko Perić, famozni tužilac Radovana Karadžića, koji je u tom periodu odbio da procesuira jednu zločinačku formaciju koja se zove Miće, danas je heroj bošnjačkih političara i njihovih lidera. Ako nekom nešto znači od Bošnjaka muslimana, ovo je radio u Ramazanu 29. dan, neparna noć. Dakle, došao je na... Ovo govorim zbog onih vjerskih autoriteta i službenika koji i dalje komentaršu to na način da smo mi neki tamo, u službi nekih tamo centara moći. Imate premijera federacije koji je sred Ramazana. Kad se upostimo u zadnjoj trećini, dođe i slaže brutalno da ne poznaje Hodžića, da nisu dogovarali ništa ni Solak i da mu je to egzotično. Iz ovog se vidi zaista da Novalić vjerovatno nije ostvario nikakvu materijalnu korist, lično. Ali se jasno vidi da je izvršilac i nalogodavac, zapravo izvršilac naloga svojih nalogodavaca i nalogodavac onima ispod sebe, da se desi ta famozna nabavka. Zbog čega ovo rade? Rade zato što su Kosovci u njihovim redovima pronašli plodno tlo da ponovo te klovnove okrenu prema sudu Bosne i Hercegovine zbog njihovih stranačkih interesa prije presude Miloradu Dodiku, a i rad drugih procesa koji se pred sudom Bosne i Hercegovine vode da devalviraju i derogiraju odluke suda Bosne i Hercegovine. Njihov narativ kaže da je pošten čovjek, a vidi se da je on izvršavao naloge svojih nalogodavaca. Rade i to da se spriječi dalji tok istraga koje bi dovele do nalogodavaca, oni koji su rekli Novaliću, doće ti ljudi, kupi kod njih respiratore, Srbija će ih priključiti u kliničkom centru. Ovaj zadnji dio je najopasniji, jer su ti ljudi priključeni na respiratore u kliničkom centru, o tome također imate snimke televizije koja je gore ušla, objavila, i vidite one naranđaste na koje su priključeni ljudi, i to se u ovoj zemlji mora desiti. Mora biti nastavak istrage respiratora.